إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زحوال إيهام تريباد أيها الله جل شانه Njemu smo uvijek i za sve zahvalni, samo od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da je jedan jedini Bog dostojan ibadeta Allah Đelešanu i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam njegov rob i poslanik. Allah ga je poslao sa istinom da nama pokaže put spasa na dunjaluku i vječne sreće na ahiretu. Najistinitije riječi su Allahove riječi, najbolje uputa sunet Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Uzvišeni gospodar subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: Ja juha ladina amanu takullaha wa kulu kaulen sedida. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha Đelešanuhu i uvijek ispravno govorite. Yuslih lakum amalakum. Allah će popraviti vaša djela. Wa yagfir lakum dhunubakum. Oprostit će vaše grijehe. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ako se pokori Allahu Đelešanuhu i njegovom poslaniku, taj je u istinu pravi pobjednik i taj, tome je data pobjeda od Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo inšala podužiti sa našim dersovima povezanim sa temom Teuhida, uzimajući kao osnovu knjigu imama Buharije, rahimahullah, poglavlje o Teuhidu. Ali prije nego što počnemo, volio bih da sebe i vas podsjetim na nekoliko važnih stvari koje su povezane za vrijeme, odnosno za vremena iskušenja i za vremena kada su ljudi daleko od Allahove Đelešanuhu upute. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: وَاتِيُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Pokorite se Allahu Đelešanuhu. Šta znači pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala? Znači da čovjek treba da bude svjestan da je na ovom dunjaluku došao sa jednim jedinim ciljem, a to je da bude pokoran rob Allahov subhanahu wa ta'ala. I ta se pokornost vidi u njegovim djelima. Znači da je taj čovjek, taj vjernik i ta vjernica, da su oni pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Time što će izvršavati ono što Allah Đelešanu od njih traži, ono što im je naredio, i time što će se udaljiti od onoga što im je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. To je istinska pokornost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I veličat će ga sa strahopoštovanjem, sa poniznošću i sa ljubavlju onako kako dolikuje Allahu Đelešanuhu wa Đelešanuhu. War Rasul, također Allah Đelešanuhu, kaže u ovom ajetu da se trebamo pokoriti i Božjem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pokornost Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem znači da izvršimo ono što nam je on naredio, da izvršavamo ono što nam je on naredio, da se udaljimo od onoga što nam je zabranio. Također jedna veoma važna stvar, da nam on uvijek bude primjer i model koji trebamo da slijedimo u našem ibadetu. Zato su učenjaci uvijek napominjali da je jedna od najvažnijih dužnosti koju ima vjernik prema Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je an na'budu Allaha bima shara'ahu lana, da činimo ibadet Allahu dželešanu na način koji nam je on pokazao i na način koji nam je on propisao. Jer je
Allah Dželešanu poslao Muhameda sallallahu alaihi wasallam da praktično pokaže nama kako se čini ibadet Allahu Dželešanu wa Dželle Dželaluhu. Zato kaže, budete pokorni Allahu Dželešanu i Božjem poslaniku, la'allakum turhamun, ukoliko želite da vam se Allah Dželešanu smiluje. A svi mi imamo potrebu da se Allah Dželešanu nama smiluje. Posebno u ovakvim trenucima, kada je vjera, din, bogobojaznost, pokornost postala nešto strano ljudima, nešto nepoznato, nešto što oni ne mogu da shvate, nešto što oni ne mogu da prihvate, zato što im izgleda da je u tome ima nekakvog preterivanja, nekakvog prelazenja granica onoga što je normalno i tako dalje i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je u takvim situacijama najbolji način da se dođe do Allahovog rahmeta. A to je svima nama potrebno. Jer niko od nas neće ući u dženetu sa svojim djelima. Znači neće mu Allah dželešanuhu dati nagradu shodno njegovim djelima. Naprotiv, niko od nas neće zaslužiti da uđe u dženet sa našim djelima. Osim onih kojima će se Allah dželešanuhu smilovati. Pa su pitali Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam, zar i ti nećeš, Božji poslaniće, ući u dženet sa tvojim djelima? Rekao je, ne. Illa en yataghammadani rabbi bi rahmatihi, osim ako me moj gospodar ne obuhvati sa svojim rahmetom. Zato pokornost prema Allahu dželešanu, da uvijek imamo u vidu i da uvijek budemo svjesni da nam je prva i glavna dužnost da budemo pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala i da slijedimo sunet Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, to je najbrži i najkraći put do Allahove milosti, do onoga što Allah dželešanu spominje u majetu. Pa onda Allah dželešanu kaže: وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. A onda nastojite ili požurite da zaradite oprost od vašeg gospodara i da zaradite Allahov dželešanuhu džennet. Znači, to je to natjecanje u dobrim djelima koje se traži posebno u vremenu fitne, u vremenu iskušenja. Kao kaže Talq ibn Habib, إِذَا وَقَعَتِ الْفِتْنَةُ أَوْ إِذَا اشْتَعَلَتِ الْفِتْنَةُ فَأَطْفِيُوهَا بِالتَّقْوَى. Kada se desi iskušenje ili kada se fitne rasplamsaju, kada njihov plamen počne da obuhvata sve što je oko nas, onda ugasite tu fitnu sa bogobojaznošću, sa takvalukom. Pa su ga pitali, šta je bogobojaznost? Pa je rekao, أَنْ تَعْمَلَ بِتَعَةِ اللَّهِ ala nuri min Allah tarju thawab Allah. Tri stvari je spomenuo. Da budeš pokoran Allahu Dželešanu, da radiš, znači nije rekao da budeš pokoran u tvojim mislima, u tvojim nijetima, nego da budeš pokoran Allahu i u tvojim mislima, i u tvojim nijetima, i u tvojim djelima. Ala nuri min Allah. Da ti vodile u tome bude svjetlo od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je znanje koje je dato ljudima. Ono što je osnova da jedno djelo bude primljeno kod Allaha Dželešanu, to znanje. I mi ćemo inšallah kada budemo komentarisali tri osnovna načela vidjeti da je prva i među najvažnijim stvarima koji govori Imam Buharija i nakon njega svi učeni ljudi, da je babu el ilmu kable el kauli wal amel, poglavlje u kojem se daje do znanja da je, znači da trebamo svi znati da je znanje prije riječi i prije djela. Znači, ukoliko hoćeš da shvatiš koja je tvoja dužnost, to trebaš da znaš, znanje. Pa zato kaže da radiš ono što radiš, a da budeš svestan da je to objavljeno od Allaha Dželešanu, da ti Allah Dželešanu to traži. Da ne radiš to kao neki čovjek koji slijepo slijedi ostale ljude. U hadisu se kaže da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La takun imma'a. Iza ahsana nasu ahsanta, wa iza fasada nasu, iza zalama nasu zalamta. Nemoj da budeš slijep i sledbenik ljudi. Kada čine dobro i ti činiš dobro, kada čine ružne i hrđave stvari i kada čine nepravdu i ti činiš. Nego kaže, budi od onih
koji kada čine dobro djelo i ti čini. Jer znaš da je to dobro djelo, da se od tebe traži to. A kada ljudi čine nepravdu, onda ih ti spriječi u tome i nemoj da čini sa njima nepravdu. Zato, znači, tarđu thawab Allah i neka ti glavna motivacija u toj pokornosti prema Allahu Dželešanu i u tom znanju koje slijediš i po kojem radiš, čineći ibadet Allahu Dželešanu, neka ti glavna motivacija bude želja da zaradiš Allahu Dželešanu u džennet. Tarđu thawab Allah. Nemoj se nadati u nagradu od ljudi. Ljudi su nepravedni, ljudi su često puta nezahvalni, ljudi su često puta zaboravni, zaborave ono što si ti od dobroga uradio. Zato ako se vežeš sa ljudima, ti ćeš uvijek da budeš razočaran, zato što si se oslonio na nekoga koji je zaboravan, koji je nepravedan. On je nepravedan prema samom sebi. Kako će biti pravedan prema tebi? On je nemoćan da sebi pomogne. Kako će tebi dati nagradu ili pomoći za nešto? Zato neka ti vodilja i motivacija bude šta? Želja da dođeš do Allahovog Dželešanuhu zadovoljstva. Pa onda rekao, وَمِنَ تَقْوَا أَنْ تَهْجُرَ مَا نَهَا اللَّهُ عَنْهُ. Od bogobojaznosti koja je potrebna u vrijeme fitneta, iskušenja, je da se udališ od onoga što ti je Allah Dželešanuhu zabranio. Grijesi su stvari koje su veoma štetne za jednog vjernika, koji udaljavaju čovjeka od Allaha Dželešanuhu, koji ga udaljavaju od lijepog života na dunjaluku. Znači, čovjek često puta kaže, nekako ovaj život moj kao da nema smisla, kao da nema neki cilj. I onda se zasiti svega pa kaže, ne znam, težak je ovaj život. Taj život je težak zato što se ti udalio od Allaha subhanahu wa ta'ala i nepokoran si njemu. A kada bi se udalio od grijehova i to radio ostanajući na znanje koje ti dolazi od Allaha Dželešanuhu, ne da bude slijep i sljedbenik nečega, nego da zato znaš zašto si se toga udalio. Da znaš, da imaš znanje koje ti dolazi od objave, od Kur'ana, od sunneta, od ostalih izvora šerijata kao što je konsenzus, iđma i kao što je analogija ispravna. Znači, kada se kloniš tih ružnih hrđavih dijela, da to radiš na osnovu znanja, ne zato što neko drugi radi. Jer nećeš imati nagrade. Ako se ti udališ od nečega što je nedozvoljeno, a to radi zbog toga što neko drugi traži, ili zato što neko drugi to radi, onda ti nisi ništa uradio. I neka ti motivacija bude šta? Tahša i kab Allah, u azab Allah. Neka ti motivacija bude strah. Znači, neka te uplaši strah od džehennemske kazne. To je taj takvaluk sa kojim se gasi vatra fitne. Vatra iskušenja. A iskušenja su danas, kao što vidimo, velika. Pa zato Allah kaže, sariju le magfirati min rabbikum wa džennetin, požurite ka džennetu arduha semavatu wal ard, čija je veličina nebesa i zemlje. Uiddet lil muttaqin, za koga je pripremio Allah Dželešanuhu ovaj dženet? Pripremio je za one koji su bogobojazni. Ono što smo govorili, bogobojazan je onaj koji radi djela koje se smatraju takvalukom, bogobojaznošću. Pa onda kaže, oni koji udjeljuju, alladine unfikune fis sarai wad darra, i kada su oskudici, i kada su imućni, wal kadhimina al ghayz, oni koji svoju sržbu kontrolišu, znači ugase svoju sržbu i ljutnju u momentu i u trenutku kada su u mogućnosti da kazne onoga koji ih je naljutio. Wal afina anin nas, i oni koji opraštaju ljudima. Ovo su stvari izgledaju, subhanallah, na izgled teške. Ali subhanallah, kada ih čovjek uradi sa ubjeđenjem u Allaha Dželešanu, ono su, nema ljepših stvari od njih. Kada udijeli sadaku u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, tu slasti osjetio pravi vjernik, pokoran Allahu Dželešanu. I kada imaš i kada nemaš, tebi je sadaka slatka i lijepa i u njoj nalaziš pravu slast ibadeta. Zašto? Zato što znaš da će te ona zaštititi od džehennemske vatre. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ittaqun nara walau bi shaqqi tamra."
sačuvajte se ili zaštitite se od džehennemske vatre, ako ne možete ničim drugim, pa makar sa pola hurme koju ćete udjeliti na Allahovom džezanu put. To je ono što se od nas traži. Pa onda kaže, wal kadhi min al ghaiz, srdžba je često puta razlog mnogih nepravdi, razlog mnogih grijeha, razlog mnogih stvari sa kojima Allah džezanuhu nije zadovoljan. Ako ti u ime tvog gospodara uspeš da sam sebe staviš pod kontrolu i da kod tebe nadvlada pokornost prema Allahu džezanuhu, onda ćeš zaraditi. Wal afina linnas, oni koji opraštaju ljudima. Ela tuhibbu an yaghfira Allahu lakum. Allah u Kur'anu postavlja pitanje. Zar ne želite da, da i vam Allah Đelešanu oprosti? Ako ti oprostiš ljudima i Allah će Đelešanu vama oprostiti. I mi smo učili taj hadis i komentarisali smo ga kad kaže Božji poslanik sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahimune yerhamuhumullah. Milostivi su oni kojima će se smilovati Allah Đelešanu. Kada ti oprostiš, i tebi će se Allah Đelešanu oprostiti. Pa onda kaže, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً, i oni koji kada urade neko ružno i hrđavo djelo, اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, i kada sami sebi nepravde učine. Znači, kada ti činiš grije, ti ne činiš nekome drugome nepravdu, sam sebi činiš nepravdu. ذَكَرُوا اللَّهُ, ovi vjerni se sete na Allaha Đelešanu. Vrate se u realnost. Vrate se, znači oni se daju vratiti u pravu situaciju u kojoj treba da bude vjernik. Da znaju da je Allah Đelešanu sve, onaj koji sve vidi, sve čuje, sve zna. وَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ, i zatraže oprost od Allaha Đelešanu. Allah Đelešanu kaže, وَمَنْ يَغْفِرُوا الذُنُوبَ إِلَّا اللَّهِ, a ko će im drugi, osim Allaha oprosti grijehe? Nema drugi. وَلَمْ يُسِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, i nikada nisu ustrajni na nekom grijehu znajući to što rade. Znači, može se desiti da oni ponove grije, ali ustrajnost sa znanjem kod ovih vjernika ne postoje. Pa na kraju Allah Đelešanu daje njima radosnu vijest. أُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَجَنَّاتٍ, ovima će Allah Đelešanu kao nagradu dati oprost od njihovog gospodara i džennete, ne jedan džennat, množina, vrtova dženetski. Teđri min tahtiha l'anahar, ispod kojih tješku rijeke dženetske. Pa onda kaže, wa ni'ama ajru l'amilin, a kako je lijepa nagrada onih koji rade, onih koji rade. Naš din, naša vjera, nisu samo prazne riječi, prazne fraze. Niti da nešto priželjkujemo. Allah Đelešanuhu hoće od tebe da vidi rad. Ili iskrenu namjeru da nešto hoćeš da uradiš. El azm. Ne traži Allah Đelešanuhu od nas da mi kaže da priželjkujemo nešto. Nego Allah Đelešanuhu hoće da te vidi. Kako kaže jedan učenjak, kako kaže Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di. Allah Đelešanuhu od tebe traži da iskoristiš najbolje vrijeme koje ti je dato i da ga ispuniš sa najboljim mogućim dijelima, onoliko koliko si u mogućnosti. Šta znači to? Da iskoristiš, Allah Đelešanu je vrijeme podijelio, neki dijelovi vremena su malo vredniji. Da iskoristiš da nađeš to vrijeme i da ga ispuniš sa adekvatnim dijelima, onoliko koliko si u mogućnosti. La yukellifu Allahu nefsan illa wus'aha. Allah Đelešanu neće optovariti nikoga preko njegovih mogućnosti. Neće mu dati ili neće od njega tražiti da nešto radi više mimo njegovih mogućnosti. Lehama kesebet wa alejhama kesebet. I u zavisnosti od dijela Allah će mu dati ili nagradu za ono što je uradio ili će ga možda uzeti neodgovornost za ono što je od ružnih i hrđavih i zabranjenih dijela uradio. Pa zato Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu podsjeća ljude na važnost dobrih dijela u vremenu iskušenja. Kaže, badiru bil a'mali fitenan. Kaže, požurite sa dobrim dijelima u vremenu ili prije nego što dođu iskušenja. Ke kitai lejli mudlim, kao komadi mračne noći, znači mrak veliki u kojem se ništa ne vidi.
Znači, toliko je to nejasno, toliko je to zamršeno, iskomplikovano, da ljudi ne mogu da razlikuju šta je dobro, a šta je loše. Šta nam tada Božji poslanik savjetuje? Da požurimo sa dobrim djelima. Pa kaže, jumsi ređulu mu'minen o yusbihu kafira. Zanoći čovjek kao vjernik, a probudi se kao nevjernik. Evo, yusbihu mu'minen o yumsi kafira. Probudi se kao vjernik, pa opet zanoći kao nevjernik. Kažu učenjaci, znači da u toku dana, zbog iskušenja, a koje su na kraju hadisa će reći, koje su povezane sa dunjalukom, zabrani nešto što je Allah Dželešanuhu dozvolio ili dozvoli nešto što je Allah Dželešanuhu zabranio. Ovo je komentar učenjaka. Šta znači postaje kafir? Postaje kafirom zato što je zabranio nešto što je Allah Dželešanuhu dozvolio ili dozvolio je nešto što je Allah Dželešanuhu zabranio. Ove su dvije stvari na istoj poziciji. Da zabraniš nešto što ti je Allah dozvolio i da dozvoliš nešto što ti je Allah Dželešanuhu zabranio. Pa onda kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio dinehu bi aradi min ad-dunya. Kaže, šta je razlog ove promjene nagle od vjernika u nevjernika? Kaže, zato što je prodao svoju vjeru za ovo dunjalučki ima i metak. Ovaj hadis ima i svoj produžetak koji spominju Imam ibn Mađe i Taberani, koji kažu illa men ahyahu Allahu bil ilm. Ko će biti spašen od ove skupine? Oni koji čine dobra djela, također illa men ahyahu Allahu bil ilm, onaj koga će Allah poživiti sa znanjem, da će mu život sa znanjem. Allah Dželešanu u Kur'an naziva ruhom, dušom, zato što daje pravi život ljudima, daje pravi smisao života ljudima. Znači, osim onih koje će Allah Dželešanu poživiti sa znanjem, pa je također u vremenu iskušenja najbolji i najsigurniji put da se okupimo oko znanja, oko učenih ljudi, one za koje Allah Dželešanu u Kur'anu kaže da su uz meleke i uz samog Allaha subhanahu wa ta'ala svjedoci da je Allah Dželešanu wa jale jalaluhu jedan jedini gospodar kome se treba činiti ibadat. Pa Allah Dželešanu kaže šehid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Znači, svjedoče da nema drugog Boga osim Allaha. Sam Allah Dželešanuhu, meleci i onima kojima je dato znanje. Pa zato Ibn Kajim kaže, ovo je dokaz da je Allah Dželešanuhu učene ljude odlikovao ili nazvao ih je pravednim. Znači, dao im je odliku pravednih. Zašto? Jer neće Allah Dželešanuhu uzeti nepravednog da svedoči da je Allah Dželešanu jedan jedini gospodar. I u drugom ajetu, poznat svima, Allah Dželešan kaže innama jehša Allaha min ibadihi el ulema, a doista se Allaha Dželešanu istinski boje njegovi učeni, robovi, oni kojima je dato znanje, jer oni, kako kažu jedan od učenjaka Selefa, kaže učen čovjek vidi iskušenje kako dolazi, a neučen vidi iskušenje i fitnu kad je već prošla. Znači, ona je već prošla. Nije ni bio svestan tog iskušenja. Dok je učen, čovjek vidi. Zato i Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u vremenu iskušenja Allah Dželešanu će dati život i živost onome koji se okrene u znanje. Ovo sam htio kao uvod u ovom predavanju, pa ćemo išla sad nastaviti sa temom koja je povezana sa komentarom hadisa i Sahihul Buharije. Mi smo došli do poglavlja u kojem Imam Buharija kaže babu kaulillahi ta'ala alimul gajbi fala yudhiru ala gajbihi ahada. Kaže poglavlje koje se odnosi na govor Allaha Dželešanuhu wa Jalla Jalaluhu, u kojem se kaže alimul gajb. Allah Dželešanuhu zna ono što je nevidljivo. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا. I nikome ne da dođe do ovog znanja, znači do onoga znanja onoga što je nevidljivo. Kaže šejh Guneman, koji je osnova našeg komentara ovog poglavlja,
da je Imam Buharija spomenuo ove ajete kao dokaz potvrđivanja Allahovog Dželešanuhu svojstva da je on onaj koji zna, sve znajući, onaj čije znanje obuhvata sve. I povezao ga je sa tim da je neophodno da je jedan, da gospodar Dželešanuhu, Dželešanuhu, da ima osobinu sveznajućeg. Jer kaže, jedino se tada može shvatiti i jedino tada može imati značenje i smisao ono što je Allah Dželešanuhu stvorio. Jer kaže, Allah Dželešanuhu je znao, pa je imao volju, pa je tek nakon te volje stvorio ono što je stvorio. Pa zato Allah Dželešanuhu kada govori o stvaranju kaže Ela ja'lemu men halaka wa huwa latiful habir. Zar ne zna onaj koji stvara wa huwa latiful habir? I on je znači zna ono što je nejasno i zna najveće detalje. Al latif je onaj kome je sve jasno, znači koji nema nečega što mu je nejasno. Al habir onaj koji zna i najmanje sitnice i najmanje detalje. Pa zato Allahu Dželešanu ime El-Halik, onaj koji stvara, stvoritelj, podrazumijeva njegovo znanje koje obuhvata sve. I nakon što je to znao, on je odredio i kader. Znači sve ono što će se, znači tim njegovim stvorenjima desiti, od njihovog stvaranja do sudnjeg dana, također je znao i koji će biti njihov završetak na Dunjaluku i na Ahiretu. Pa zato kaže Allah Dželešanuhu je alimul gajb, onaj koji zna ono što je nevidljivo. Riječ gajb kažu da se odnosi na znanje onoga što zna samo Allah Dželešanuhu. Znači ono što se odnosi na prošlost, ono znanje koje se odnosi na sadašnjost, znači ima neke stvari od sadašnjosti koje mi ne znamo i ono znanje koje se odnosi na budućnost. Također, gajb se misli na sve ono što mi ne možemo dokučiti sa našim vidom, sluhom, znači sa našim sjetiljama koje nam je Allah Dželešanuhu, Dželešanuhu dao. Znači to znanje je Allah Dželešanuhu sam za sebe rezervirao i dao ga sam, znači sam je sebe ograničio da to je samo njegovo znanje. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ اَحَدًا. I niko ne zna to znanje onoga što je nevidljivo إِلَّا مَنِ ارْتَضَى مِنْ رَسُولٍ, osim one sa kojima je zadovoljan od Božjih poslanika i njima, kako kažu komentatori, otkrije nešto od onoga što je nevidljivo, od onoga što je neznano, da bi to bila muđiza njihova i da bi se potvrdio njihov govor kao Božji poslanici. Pa zato nema niko koji to zna znači ove stvari koje se odnose na nevidljivo i na ono što je dio Allahovog Dželešanuhu gajba, onoga što je od nas za nas nevidljivo. I to ne zna niko osim Allaha Dželešanuhu i onaj kome Allah Dželešanuhu da dio tog znanja kao što su Božji poslanici. Pa zato Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže alimul gajb, Allah Dželešanuhu onaj koji zna ono što je nevidljivo, neznano za ljude. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ اَحَدًا, i nikome od svojih stvorenja ne da vidi, da dozna to znanje, osim one Božjih poslanika sa kojima je Allah Dželešanuhu zadovoljan. Kaže El-Huleymi, značenje ovoga je da ne može spoznati stvari u njihovoj pravoj formi, znači u njihovoj suštinskoj formi, osim Allaha Dželešanuhu. Pa je zato Allahu Dželešanuhu ime El-Alim, onaj koji zna. I zato je ovdje dodato da bi kao pojašnjenje da je Allah Dželešanuhu znalac i zna ono što je za većinu ljudi neznano. Znači i ono što mi znamo, znači vidimo, i zato ima Allah Dželešanuhu znanje i za ono što mi ne znamo i što ne vidimo, i to obuhvata Allahu Dželešanuhu znanje, i to znanje Allah Dželešanuhu ne otkriva nikome osim onim Božjim poslanicima sa kojima je Allah Dželešanuhu zadovoljan i daje im to kao muđiza. Također u nastavku Imam Buharija spominje još nekoliko ajeta koji se odnose na
Allaha Đelešanuhu i na njegovo znanje. Pa kaže, inna Allaha indahu ilmu sa. Od Allahovog znanja je znanje koje je povezano za sudnji dan. Za sudnji čas koji će doći. I to ne zna niko osim Allaha Đelešanuhu. I niko ne zna kada će se desiti, u kojem danu, u kojem trenutku, u kojem momentu će se desiti sudnji dan. I to je znanje koje je povezano za Allaha Đelešanuhu. Također, govoreći o znanju Allaha Đelešanu, Imam Buharija spominje i ajet u kojem se kaže Enzelehu bi ilmihi. Znači, objavio je ovaj Kur'an sa znanjem. Kažu komentatori da je značenje ovog ajeta da je Allah Đelešanu spustio, odnosno ljudima objavio ovaj Kur'an, u njemu je dio znanja Allaha Đelešanu. Također, Allah Đelešanu je objavio ovaj Kur'an i on zna da će s ovim Kur'anom neki ljudi poći na put spasa na dunjaluku i ahiretu i vječne sreće u dženetu, dok će drugi krenuti na put negiranja Allaha i njegovih objava i njegovih Božjih poslanika, pa će krenuti prema zabludi. Također, enzelehu bi ilmihi, kažu komentatori, da je Allah Đelešanu objavio ovaj Kur'an i znao je, znači dio njegovog znanja je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao njegovo najodbranije stvorenje dostojan da uzme ovu objavu i da je dostavi ljudima. Pa zato kaže enzelehu bi ilmihi, Allah objavio Kur'an sa svojim znanjem, u njemu je dio njegovog znanja i objavio ga je znajući da će neki ljudi zaraditi veoma velike nagrade ukoliko slijede ovu objavu, ovo znanje koje im je Allah dostavio, dok će drugi također izgubiti ukoliko se udalje. Također, znao je Allah Đelešanuhu i njegovo znanje obuhvata i taj fakt da je objavio Muhammedu sallallahu alaihi wasallam koji je dostojan da ljudima dostavi. On je najodbraniji čovjek koji nekada, kojeg je Allah Đelešanuhu stvorio i on je dostojan da tu Allahovu objavu znači dostavi ljudima. Također, od ajeta koje spominje Imam Buharija koje se odnose na Allahovo Đelešanuhu znanje, kaže وَمَا تَحْمِلُ أُنْثَى وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنْثَى وَلَا تَدَعُ إِلَّا بِعِلْمِهِ. Znači Allah Đelešanuhu zna i kada jedna žena znači postane, znači dođe, Allah joj da dijete da se stvori u njenoj utrobi i zna kada će se to dijete roditi i kako će biti i koliko će živjeti, sve je povezano sa Allahovim Đelešanuhu znanjem. Također, ilaihi yuraddu ilmu sa'a, Allahu se vraća znanje povezano za sudnji dan. Kaže Imam Taberi da je komentar ovog ajeta da oni koji su pravi učeni ljudi, kada se upitaju za, kada ih neko upita kada će biti sudnji dan, onda oni to pitanje ili odgovor na to pitanje usmere kod Allaha. Zna jedino Allah Đelešanuhu wa Đele Đelaluhu. Ovo je samo kao kratki uvod inšala u ovu temu. Da ne bi odužili previše, mi ćemo inšala da danas sa ovim dijelom predavanja ćemo inšala da prekinemo današnje predavanje. Čineći dovu da nas inšala Allah uputi na pravi put, da nam da strpljivost u činjenju dobrih dijela i da inšala budemo ustrajni u dijelima sa kojima je on zadovoljan. A inšala da je Allah Đelešanu i vas nagradi za vaše prisustvo i da inšala budemo uvijek pomagači jedni drugima u dobrim dijelima i pokornosti prema Allahu Đelešanuhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله عز وجل شأنه نغلاديو ذا وشتركيوست